pravom možemo reći da živimo u vremenu koje nas potiče na promjene. Na pragu smo nove industrijske revolucije, ali i društvene evolucije, koja će izmijeniti naš odnos prema novostvorenim vrijednostima, raspoloživim resursima, ali i odnosima u društvu. Najčešće održivost komentiramo u kontekstu dostizanja takozvanih zelenih ciljeva, koji su važni, ali isto tako je točno da njih ne možemo ostvariti ako ne vodimo računa o gospodarskom uspjehu, o gospodarskom napretku i o socijalnoj pravednosti. We are facing this tsunami of interdependent challenges that we are trying to address through what we call broadly sustainability, and as companies trying to integrate into the way we do business what this sustainability actually means. Tema održivosti nije nešto što je prolazno, što je pomodno, nego je to tema koja je uključena u naše svakodnevno života, ali i u poslovanje svih poduzetnika koji ovim temama moraju promišljati kada promišljaju o svojim poslovnim strategijama. ESG kriteriji koji se tiču okolišnih, socijalnih i upravljačkih pitanja, zapravo su proizašli iz jedne želje potrošača za zelenim proizvodima. There are a lot of business people who understand that green transition creates a lot of business opportunities, but with quarterly results or annual results, it's sometimes difficult to be patient. One thing I would like them to remember is that it is critical to take a supply side, a value chain approach, because you can't just think of a product or a company, you have to think of your bigger ecosystem. If you think about your day, you have so many moments where you could choose more sustainable options or not. And with Visa, we're helping you as a consumer make those sustainable choices by making it easier and giving you the rewards and incentives to do so. Ponosni smo da smo dobili ovaj put i nagradu sa najbolje financijske institucije u ESG temu i najvažnije, budimo snažna podrška za naše klijente na tom putu. Već godinama u Hrvatskoj svim naporima podržavamo zelenu i digitalnu tranziciju i to ćemo nastaviti raditi dalje i dalje podržavati, jer kao što je već rečeno danas na konferenciji više puta, održivost zaista nema alternativu.